Iz godine u godinu sve veće interesovanje filmskih stvaralaca za atraktivne lokacije u pirotskom kraju. Reditelji i producenti posebno su zainteresovani za pirotsku tvrđavu Kale. Momčilov grad i narednih dana biće svojevrsni filmski studio. Snimaju se tri različita projekta. Prema rečima Saši Jovanovića, direktora muzeja Ponišavlja, najpoznatiji i najveći projekat je TV serija u produkciji Košutnjak filma u saradnji sa RTS-om pod nazivom Beležnica, zasnovana na romanu Ratka Dmitrovića Beležnica profesora Miškovića, koju rediteljski potpisuje Miroslav Lekić. U glumačkoj ekipi su Momčilo Otašević, Miloš Samolov, Anica Dobra, Svetozar Cvetković i drugi. Ekipa serije snimaće u Pirotu i okolini do 16. septembra. Osim serije u Momčilovom gradu i muzeju Ponišavlja snimaće se i deo dokumentarnog filma o duhovnicima i svetiteljima u saradnji sa manastirom Uspenje Presvete Bogorodice u Sukovu, kao i dokumentarni film o pirotskom ćilimu. Vrata filmskim stvaraocima grad Pirot otvorio je 2015. godine. Grad Pirot je sa Filmskom asocijacijom Srbije potpisao protokol o saradnji još 2015. godine i nakon toga, znači nakon godinu dana, kad su se stekli svi uslovi koji su oni tražili od nas, 2016. godine dobili smo dakle sertifikat kao opština Film Friendly. Kroz ovaj program lokalna samouprava promoviše svoje prirodne, kulturne, istorijske i turističke lokacije. Mi smo zapravo napravili bazu koja se nalazi na sajtu Srpske filmske asocijacije i koja je dostupna svim domaćim, tako i stranim filmskim produkcijama. Grad svim zainteresovanim produkcijama pruža svu neophodnu pomoć. Obično je praksa da se filmske produkcije obrate nama, tačnije Kancelariji za lokalni i ekonomski razvoj, sa svojim zahtevima i mi smo tu naravno da im pružimo sve informacije, znači sve vrste pomoći i stojimo im na raspolaganju. Mi koordiniramo sa ostalim institucijama i stojimo na raspolaganju produkciji i svim ljudima u timu, kako bi im rad ovde bio olakšan, kako bi im boravak u Pirotu bio što lepši. Pirotska tvrđava, istorijski spomenik i obeležje grada i pre 40. godina bila je atraktivna za snimanje. U ambijentu tvrđave davne 1989. godine snimani su kadrovi filma Boj na Kosovu u režiji Zdravka Šotre. U muzeju Ponišavlja snimane su sekvence legendarne TV serije Vuk Karadžić, koja je počela da se radi 1987. Zdravko Šotra se vratio u Pirot za snimanje Zone Zamfirove i Ivkove slave, a nekoliko godina kasnije Jugra Divojević snima nastavak Zone.